Subotičanka Slađana Mirić jedna je od naših sugrađanki koja je iskoristila priliku da prekontroliše svoje zdravlje u sklopu akcije Preventivnog centra Doma zdravlja koja je organizovana povodom Svetskog dana hrane. Kaže da danas nije lako uskladiti nabavku namirnica koje predstavljaju osnov zdrave ishrane sa prosječnim primanjima u našem društvu, ali da se ipak trudi da se hrani zdravo. Zdrav način ishrane, lagane namirnice, zdrave namirnice, riba, povrće, voće. Umerena količina. Gospođa Mirić, ali i ostali zainteresovani građani mogli su danas u supermarketu 024 da provere nivo šećera u krvi, holesterol i krvni pritisak. Na osnovu dobijenih rezultata građanima je savjetovano na koji način da ishranom dođu do boljeg zdravstvenog stanja, jer, kako kažu lekari, mnoge bolesti mogu da se odlože ili spreče ako se pravilno hranimo i redovno upražnjavamo fizičku aktivnost. Pa moram prvo da primetim da starije stanovništvo je ono koje posećuje ovakve akcije, da već imaju povišene pritiske, povišen holesterol, neko i šećer. Znači, oni jesu idealni da im pričamo o zdravoj ishrani, o fizičkoj aktivnosti, da ih opominjemo stalno, da je to vrlo važno i za te bolesti koje već imaju. Ali činjenica da su masnoće u krvi povišene kod naših stanovništva znatno, pritisak isto tako. To verovatno donosu i godine, ali i ishrana. Građani su također imali priliku da svoje navike ishrane provere i kroz indeks telesne mase. Merenjem težine i visine može se iskalkulisati indeks telesne mase, a na osnovu dobijenih vrednosti dobiti i zvaničnu potvrdu da ste fit, odnosno da vam preti ili da ste već neuhranjeni ili gojazni.